Dragi naši cijenjeni sugrađani, želimo vam dobar dan. Donosimo aktuelnosti iz Bosanskog Petrovca. Javna ustanova Centar za kulturu i obrazovanje Bosanski Petrovac, a u saradnji sa Odborom za međureligijsku saradnju Bihać, te uz podršku OSC misije u Bosni i Hercegovini, organizirala je sinoć izložbu fotografija vjerskih objekata i vjernika islamske, katoličke, pravoslavne i jevrejske zajednice pod nazivom Harmonija različitosti. Izložba je otvorena u 19 sati u Domu kulture. Bosansko-hercegovački tim na Evropskoj matematičkoj olimpijadi za djevojke u Cirihu osvojio je zlatnu i srebrnu medalju kao i 2 pohvale. Našu zemlju na prestižnom takmičenju predstavljale su Tijana Babić, Adisa Bolić, Lejla Skelić i Elma Nuhanović. Ekipa iz Bosne i Hercegovine uspjela je ove godine ostvariti izvrsne rezultate, čemu ide u prilog činjenica da je osvojila 9. mjesto od 33 evropske države i 12. mjesto od ukupno 44 države. Zlatnu medalju osvojila je Tijana Babić, srebrnu Adisa Bolić, a pohvale su dobile Lejla Skelić i Elma Nuhanović. Babić je u razgovoru za Kliks.ba kazala kako joj se takmičenje dopalo s obzirom na to da je organizacija bila dobra. Nikada nam nije bilo dosadno, stalno smo imali organizovane izlete, obilazak grada, druženja. Upoznali smo mnogo drugih takmičarki iz svih dijelova Evrope pa i svijeta. Znači, družili smo se, zabavljali, a između toga radili matematiku, zadaci su bili zanimljivi. Poslije 2 dana rada matematike i kasnije bodovanja osvojila sam zlatnu medalju, rekla je Babić. Izvrstan rezultat ostvarila je Adisa Bolić, koja je također kazala da je jako zadovoljna organizacijom Evropske matematičke olimpijade za djevojke. Ove godine olimpijada je bila jako dobro organizovana, bar za nas takmičare. Pored testa imali smo mnogo zanimljivih aktivnosti i ekskurzija. Što se tiče takmičenja, ja sam osvojila srebrnu medalju, a Tijana zlatnu. Mislim da sam mogla i bolje da uradim test i možda osvojim zlato kao prošle godine, ali ovako je dobro, kazala je Bolić. Lider BH tima Admir Beširević ističe da je zadovoljan postignutim rezultatima koji su plod dugogodišnjeg rada sa učenicima. U ovoj godini nas očekuje još bitnih takmičenja i nadamo se još puno osvojenih medalja. Ovom prilikom bih se u ime učenica iz Federacije Bosne i Hercegovine i svoje ime zahvalio premijeru kantona Sarajevo koji nam je pokrio putne troškove, kazao je Beširević. Takmičari iz Bosne i Hercegovine posjetu Švicarskoj iskoristili su da se sastanu sa Admirom Greljom i Selverom Pepićem, bivšim uspješnim BH olimpijcima iz fizike koji danas rade na Univerzitetu Cirih i Švicarskom federalnom institutu za tehnologiju u Cirihu. Proljetno pošumljavanje u podružnici Šumarija Bosanski Petrovac u potpunosti je izvršeno u prvoj polovini aprila ove godine. Da bi izvršili plan šumsko-uzgojnih radova, zaposlenici ove podružnice danima su vrijedno radili. Svoj doprinos dali su i učenici Srednje mišovite škole u Bosanskom Petrovcu, koji su zajedno sa šumarima bili angažovani 2 dana na pošumljavanju u rejonu Gorinčana, nedaleko od Bosanskog Petrovca. Akciji su se odazvala 23 učenika, zajedno sa svojim profesorom Milankom Stojakovićem. U jednoj zaista vedroj atmosferi učenici i njihov profesor zasadili su oko 2000 sadnica, što iznosi više od 80 sadnica po učesniku. Uposlenici podružnice Šumarija Bosanski Petrovac predano su radili nekoliko dana i ukupno zasadili 20.000 sadnica. Prije same akcije pošumljavanja učenicima, inače budućim šumarskim tehničarima, održana su kraća predavanja o načinima sadnje drveća. Nakon pošumljavanja šumari i učenici organizirali su prigodno druženje uz ručak. Na kraju preostaje nam još da se zahvalimo bosansko-petrovačkim učenicima i šumarima koji su ostavili priča i hvalisanja i vlastitim primjerom pokazali kako se treba odnositi prema šumama i prirodi.
Dana 14.4.2017. godine Via Dinarica, platforma za održivi razvoj turizma i lokalni ekonomski rast, je objavila rezultate javnog poziva za dostavljanje projektnih prijedloga za unapređenje turističke smještajne infrastrukture, ponude i usluga duž zelene i bijele staze Via Dinarice u Bosni i Hercegovini, objavljenog 9.2.2017. godine. Javnim pozivom obuhvaćene su 3 prioritetne oblasti: planinarski domovi, kuće, skloništa, privatni turistički i smještajni objekti, pružatelji turističkih usluga. U okviru druge prioritetne oblasti za financiranje odobren je projektni prijedlog proširenje smještajnih kapaciteta, čije je nosilac seosko domaćinstvo Čardaklije, a u trećoj prioritetnoj oblasti je odobrena revitalizacija i obnavljanje postojećih planinarskih staza, te proširenje turističke ponude sa paraglajding poletištem i smjerovima za sportsko penjanje, čiji je nosilac KES Crni Vrh. Od pristiglih 61 projektnog prijedloga za financiranje je odobreno 36 najkvalitetnijih, od kojih su projektni prijedlozi iz naše opštine prvi na listi u okviru svojih oblasti. Zavičajno udruženje Petrovac organizuje jubilarno 10. po redu veče Petrovčana u Banja Luci, koji će biti održano 21. aprila sa početkom u 20 časova. Ova manifestacija već ima tradicionalni karakter i njom se, pored humanitarni, nastavljaju aktivnosti ovog udruženja po pitanju očuvanja tradicije i okupljanja Petrovčana rasutih širom ovih prostora na jednom mjestu, kako bi obnovili prijateljstva, stvorili nova i uživali u zajedničkom druženju. Petrovčane koji su te večeri okupe u Banja Luci će u ugodnom ambijentu poznatog banjalučkog restorana zabavljati bend Kešo i Toni, a za goste će biti upriličena i tombola sa prigodnim nagradama. Pozivamo Petrovčane da u petak 21. aprila u što većem broju dođu i da svi zajedno uz igru i pjesmu obilježimo 10. jubilarno okupljanje u Banja Luci sa željom da i u narednim godinama nastavimo ovu tradiciju, kako bi Petrovčane raseljene na sve strane što jače uvezali, rekao je Mirko Miščević, predsjednik Skupštine Zavičajnog udruženja Petrovac. Dragi naši poštovani i cijenjeni sugrađani, bile su to aktuelnosti iz Bosanskog Petrovca koje su obilježile proteklu sedmicu. Hvala vam za pažnju.